U Tokiju već počinje izgradnja na lokacijama na kojima će biti održane olimpijske igre 2020. godine. Kako iz japanske predstavnice izveštava Henry Ridgewell, u gradu vlada veliko uzbuđenje zbog igara, ali i određena doza zabrinutosti. Godišnji školski sportski festival na japanskom nacionalnom stadionu u Tokiju. Za mlade sportiste to je prilika da već iskuse adrenalin i slavu koje će olimpijske igre donijeti njihovom gradu 2020. Stvarno želim da ih vidim. Iz celog sveta će doći veliki broj izuzetnih sportista. Na ovom stadionu održane su olimpijske igre 1964. u periodu kada je počinjao posljeratni razvoj japanske privrede. Upravo je ekonomija imala veliku ulogu u odluci Olimpijskog komiteta da Tokiju ponovo dodijeli organizaciju najveće sportske manifestacije na svijetu, kaže predsjednik organizacionog odbora Masato Mizuno. Tokio raspolaže fondom od 4 milijarde i 500 miliona dolara za organizaciju igara. Taj novac je već u banci, tako da možemo da izgradimo sve objekte. Tokijski nacionalni stadion će narednih mjeseci biti potpuno srušen. Na ovoj lokaciji biće sagrađen novi futurističkog izgleda. Ankete pokazuju da 92% Japanaca podržava održavanje olimpijskih igara u Tokiju. Uz patriotski ponos se međutim izražava i određena sumnja. Olimpijske igre mladima pružaju nadu i snove i to je dobro. Prvobitno sam, međutim, bio protiv organizacije igara, zato što ćemo izgubiti ovo dragoceno zelenilo i održavanje objekata koštaće milijarde. Strahovanje u pogledu troškova igara podstakla su aktiviste da osnuju grupu Hangorin, što u bukvalnom prevodu znači antiolimpijski prstenovi. U ime grupe oglasili su se Tetsuo Ogawa i njegov kolega Sakura. U svakoj zemlji koja je domaćin olimpijskih igara, grad mora da se obnovi, od čega koristi ima samo mali deo populacije. Dve godine nakon zemljotresa i cunamija ljudi i dalje žive u privremenom smeštaju. Vlada neće da troši novac na njih, ali hoće na olimpijske igre u Tokiju. Masato Mizuno, međutim, smatra da će prihod od igara biti od koristi svima u Japanu, uključujući i Tohoku, područje koje je pogođeno cunamijem. Hosting Olympic Paralympic Games in Tokyo. Organizacija olimpijskih i paraolimpijskih igara u Tokiju imaće veoma veliki ekonomski uticaj. Govorimo o 30 milijardi dolara direktnog profita i 150 hiljada radnih mesta. Zabrinutost u pogledu stabilnosti oštećene nuklearne elektrane Fukushima Daiichi prijetila je da ugrozi kandidaturu Tokija, zbog čega se premijer Shinzo Abe obratio Međunarodnom olimpijskom komitetu kako bi uvjerio članove u bezbjednost spornog objekta. Mizuno tvrdi da Fukushima neće uticati na olimpijske igre u Tokiju. Vlada je obećala da će rešiti probleme. Vjerujemo premijeru. Podaci također pokazuju da je nivo radijacije u Tokiju veoma stabilan i nizak. Tokio se predstavio kao dinamičan i futuristički orijentisan domaćin olimpijskih igara. Grad i njegovi stanovnici se nadaju da će kriza u Fukushimi biti davna prošlost za medije do trenutka kada se svjetla novog stadiona upale za ceremoniju otvaranja igara.